Dobar dan svima, moje ime je Ilija Gvozdanović i održat ću prezentaciju na temu digitalizacije u agri-food sektoru. Moja prezentacija predstavlja uvod u sve što nam donosi digitalizacija, koje su tehnologije koje se trebaju koristiti i koje su vrijednosti korištenja modernih tehnologija. Što je to digitalizacija? Digitalizacija je primjena modernih tehnologija s ciljem poboljšanja procesa. Zašto nam je to bitno? Bitno nam je za održavanje produktivnosti, prilagodljivosti i u krajnju ruku održivosti. Cilj digitalizacije je da radimo pametnije, a ne teže, da racionalno koristimo resurse koje imamo na raspolaganju. Koje tehnologije su nam potrebne da uspostavimo tu održivost? Internet, dronovi i senzori, umjetna inteligencija i big data, ako se uzme u obzir i blockchain, kada sve to spojimo, dobije se sustav koji prikuplja podatke, analizira ih i automatizira donošenje odluka. Prednosti digitalizacije uključuju optimizaciju resursa, smanjujući nepotrebnu potrošnju za maksimalan prinos. Primjer je dron koji otkriva bolesti usjeva, sprema podatke i predlaže radnje poput optimalne količine gnojiva. Za potrošače, blockchain tehnologija omogućuje praćenje podrijetla proizvoda kroz povezane podatke. Izazovi digitalizacije uključuju visoke troškove, nedostatak digitalnih vještina i ograničenu infrastrukturu. Poduzetnici često biraju djelomična rješenja zbog visokih troškova pune implementacije. Nedostatak stručnog kadra otežava primjenu tehnologija, pa je nužna suradnja s obrazovnim institucijama. Loša infrastruktura, poput slabog interneta ili zastarjele tehnologije, dodatno usporava digitalizaciju. Sve to mijenja poslovne modele agroprehrambenog sektora, vrijednosni lanac, poslovne prilike i strategije. Odnos proizvođača i potrošača postaje direktniji, eliminacijom posrednika smanjuju se troškovi i štede resursi. Ključni izazovi su visoki troškovi, nedostatak digitalnih vještina i ograničena infrastruktura. Vladine inicijative pomažu malim gospodarstvenicima putem financiranih projekata europskim sredstvima i subvencijama za pristup tehnologijama. Regulacija osigurava tehnološke standarde, olakšavajući implementaciju. Obrazovne institucije igraju ključnu ulogu u približavanju digitalnih tehnologija poduzetnicima. Digitalizacija poljoprivrede oblikuje se kroz 3 ključna trenda. Tehnološke inovacije donose sve preciznije i naprednije senzore. Integracija umjetne inteligencije omogućuje učinkovitiju obradu i analizu podataka, iako njezin puni potencijal još nije iskorišten. Globalna povezanost olakšava pristup naprednim tehnologijama, stvarajući povezaniji i učinkovitiji agrosustav. Ovi faktori zajedno definiraju budućnost digitalne poljoprivrede. Digitalizacija je ključna za učinkovito korištenje ograničenih resursa, omogućuje optimizaciju i održivost, pomažući da planet ostavimo barem u istom stanju. Regulacija i obrazovanje osiguravaju njezinu dostupnost svima.